Zahvaljujući ogromnom uspeh, Javor beleži 1994. godine, kada prvi put u istoriji ulazi u drugu saveznu ligu. Tadašnju ekipu predvodili su Tatović, Ćurčić, Vitorović, Milošević, Milekić, Stefanović, Vojvoda, Drobnjaković, Sretenović, Langura i trener Slavenko Kuzeljević. Po prvi put u domaćem futbolu igrao se dupli baraž i futbaleri Javora uspeli su da prođu u viši rang takmičenja. Oni su prvo savladali ekipu Zvezdare, a nakon toga i ekipu Topličanina iz Prokuplja. Te sezone Ivanjica je bila brazilska. Predrag Živodinović donosi bod Radničkom. 40 sekundi pre kraja. Štabu, nekoliko reči na ovom starom treneru Kuzeljeviću, šta očekujete od te saradnje? Pa mi u treneru Kuzeljevića imamo iskustvo već u nekom radu, je bio 4 godine kod nas neprekidno, sa njim smo ušli u Super ligu. On je trener koji traži rad, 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 red, red, red i mislim da nam takav čovjek i treba. To se vidi po rezultatima u proteklih 35 dana. Yeah.